Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona u suradnji sa Tužilaštvom Zeničko-Dobojskog kantona i Obavještajno-sigurnosnom agencijom Bosne i Hercegovine slobode je lišila tri osobe osumnjičene za korupciju. Nakon brojnih aktivnosti u cilju otkrivanja i rasvjetljavanja krivičnih dijela koruptivnog karaktera, danas su u Zenici u jutarnjim satima slobode lišene tri osobe koje će nakon kriminalističke obrade biti predate u nadležnost Tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona. Slobode su lišeni S.A. i D.E. koji su uposlenici Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona, dok je treća uhapšena osoba B.N. Prema nezvaničnim informacijama, prijava korupcije odnosi se na polaganje vozačkih ispita i neregularnosti u tom procesu.